أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Neka nedmjena hvala uzvišenom stvoritelju Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima što je podario ljudskom rodu. Neka salavat i selam na Rasulullaha Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, poslanikovu časnu porodicu, vrle ashabe i sve one koji budu iskreno slijediti ga sunnet u ovom prolaznom dunjalučkom životu sve do sudnjeg dana. Amin ja Rabbi. Dragi i poštovani braćo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. U našem današnjem obraćanju ćemo se osvrnuti na par osnovnih stavki vezanih za post mjeseca Ramazana šerifa, u suštini vezano za ljepote Ramazana i sve blagodati koje on u sebi nosi. Allahu subhanahu wa ta'ala smo neizmjerno zahvalni što nam je omogućio da dočekamo još jedan mjesec Ramazan šerif u kome ćemo postići Allahovu dželešanuhu milost i bereket kroz ramazanske sehure, jer kako kaže poslanik alejhi salatu selam, Allahov bereket se spušta u sehurskom vaktu na postače koji ustaju, dakle da sehuraju, da se pripreme za post toga dana. Zahvaljujemo Allahu subhanahu wa ta'ala na tome što ćemo kroz post postići zdravlje, jer kako kaže poslanik alejhi salatu selam u hadisu šerifu sumu tesuhu, postite i bit ćete zdravi. Zahvaljujemo njemu uzvišenom što ćemo u ovom mubarek mjesecu doći do lijeka kroz Kur'an i Kerim i izliječiti svoje srce i duše, jer stvoritelj u Kur'an i Kerimu kaže وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. I objavljujući Kur'an mi spuštamo lijek i milost za vjernike, odnosno Kur'an i Kerim je najbolji lijek koji može pasti na srce vjernika, izliječiti njegovu dušu i biti nam, dakle, svjetlo i vodič kroz život na ome prolaznom dnjaluku. Kroz obavljanje taravih namaza postićemo potpunu smirenost i duše i tijela, jer kroz namaz, kroz noćno bdijanje, kroz kijam, kroz dugu seždu čovjek napaja svoje srce imanskom energijom i poprima tu potpunu smirenost i sekinet i zadovoljstvo svoje duše, radost srca, radost oka, kako kaže poslanik alejhi salatu selam, je u namazu i kroz dugotrajno stajanje na kijamu, kroz dugu seždu, obavljajući taravih namaz, mi ćemo inša Allah ta'ala postići tu smirenost i spokojstvo svoga srca i duše. Kroz čišćenje imetka, davanjem zekijata i davanjem sadakatul fitra, vjernici kroz ovaj mubarek mjesec jačaju međusobno bratstvo, vjerničke veze u međuljudskim odnosima, jer pomažući brata muslimana na taj način se međuljudske veze pojačavaju, dolazi do izražaja ono pravo vjerničko bratstvo, a Allah subhanahu wa ta'ala kaže innamal mu'minuna ihvatun, zaista su vjernici braća i oni se kao takvi trebaju ophoditi jedan prema drugom, pogotovo, dakle, kroz čišćenje imetka, kroz davanje zekijata, smo upućeni jedni na druge, gdje imućni muslimani pomažu one materijalno ugrožene i na taj način se suosjeća sa bratom muslimanom i dolazi do potpunog izražaja to islamsko bratstvo. I naravno kroz jedan posebno pojačan vid ibadeta u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana šerifa, osamljivanje i zatvaranje u itikaf, vjernik se vraća svojoj iskonskoj biti srži, vraća se Allahu subhanahu wa ta'ala kroz razmišljanje, kroz pokornost, kroz osamu, u ibadetu i pokornosti stvoritelja Allahu subhanahu wa ta'ala spoznaje svoju suštinu ili dubinu svoje duše i na taj način je napaja čistom imanskom energijom, odnosno sa energijom sa bistrog i nepresušnog vrela naše predivne vjere dinul islama. Ramazan je, draga braćo, mjesec posta kroz kojeg vjernik dolazi do bogobojaznosti, jer post je upravo zbog toga i naređen, kad kaže stvoritelj
ja ihledina amenu kutiba alejkum sijamu, kema kutiba ala ledini min qablikum la'alekum tettekun. Vi koji vjerujete, propisuje vam se post kao što je propisan onima prije vas da biste bili bogobojasni. Odnosno da biste stalno imali na umu sve prisustvo Allaha subhanahu wa ta'ala. To je to stanje duše i tijela kada čovjek nijednog momenta ne zaboravlja na Allaha subhanahu wa ta'ala, nego je svjestan da je on tu. To je ta bogobojaznost koja se posebno može postići kroz ovakav ibadet kao što je post mjeseca Ramazan šerifa, gdje se od zore do zalaska sunca ustižemo svega onoga što je haram, naravno od jedla i pića, gdje sputavamo svoje strasti i jačamo svoju vjeru, odnosno dolazi do izražaja naša bogobojaznost. Sjetimo se bogobojaznosti Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, koji kaže: kada bi god udahnuo vazduh, ne bi se nadao da ću stići da ga izdahnem, nego će me pregrabiti edžel. I kada bi izdahnuo vazduh, ne bi se nadao da će ga udahnuti, nego sam se bojao da će doći melek smrti i pregrabiti me. Dakle, edžel. To je ta stalna svijest o prisutnosti ili sve prisutnosti Allaha subhanahu wa ta'ala. Post je jedan ogroman nimet i velika blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala, a isto tako je emanet vjere kojeg smo preuzeli kao vjernici da ćemo izvršavati sve ono čime nas Allah subhanahu wa ta'ala duži. To je svojevrsna mudžiza oživljavanja ljudske ličnosti, ljudskog karaktera koja nam Allahom dželešanu voljom i njegovom milošću dolazi svake godine. Svake godine Allah subhanahu wa ta'ala nam šalje mjesec Ramazan šerif kroz koji ćemo se pročistiti, kroz kojeg ćemo jačati svoju volju, svoj karakter, svoju vjeru i naravno uživati u blagodatima koje on u sebi nosi. Naše tijelo, naša osjećanja, naš razum, naša srca se obnavljaju i oživljavaju kroz post mjeseca Ramazan šerifa. Naša tijela se čiste kroz post Ramazan šerifa. Pa je, kako nauka dokazuje, jedan dan posta 10 dana čišćenja tijela. 30 dana posta, 300 dana čišćenja tijela. Dakle, post mjeseca Ramazan šerifa malte ne očisti naše tijelo za godinu dana, što se naskupljalo ili nahvatalo u njemu određene fizičke prljavštine. Isto tako se i duša čisti kroz post od te duhovne prljavštine koji se zovu grijesi, kada se nagomilaju na ljudska srca, potamni srce, duša se uprlja, ti pendžeri ili prozori kroz koje čovjek gleda postaju mrljavi, prljavi, ne vidi se jasno i ne može se razlučiti jasno istina od neistine kada se na srce nataloži grijeha. Kroz post imamo tu mogućnost, draga braćo, da iščistimo svoje duše od sve te duhovne prljavštine koja se nagomila u našem srcu. Jača se naš karakter, naša ličnost, sputavaju se strasti, sputava se ego i to je svojevrstan, dakle, način pročišćavanja i duše i tijela. Zato i kaže Rasulullah Muhammed a.s. Men sama Ramadana imana wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ko posti Ramazan šerif vjerujući u Allaha subhanahu wa ta'ala iskreno i nadajući se nagradi isključivo od Allaha subhanahu wa ta'ala, bit će mu oprošteni prijašnji grijesi. Dakle, bit će prečišćen ili očišćen od prijašnjih grijeha. Ramazan je, dakle, dalje mjesec Kur'ana, mjesec u kome Allah subhanahu wa ta'ala počastio umet Muhammed a.s. spuštanjem svojeg govora, svoje riječi, upute Allahovog dželešanu vjerozakona ljudima i kaže u Kur'anu Kerimu: šehru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. U mjesecu Ramazan šerifu smo započeli objavljivanje Kur'ana Kerima koji je uputa ljudima, koji je jasan dokaz pravoga puta i koji je rastavljač istine od neistine. Dakle, sve ono što je potrebno za život na ovome dunjaluku, da nas uputi putem koji ćemo krenuti, da nam pokaže šta je pravi i jasan put i da nas pomogne u razlučivanju istine od neistine, odnosno da se držimo svega onoga što je istina, što dolazi od istine, a da se klonimo i odbacimo sve ono što je lažno, što je patvoreno, što je krivotvorno, jer to je ono što je šejtansko.
Kur'an je svjetlo našeg života, vid naših očiju. Kur'an je otkucaj naših srca. Dakle, najbolji mogući program organizacije života na ovom svijetu je Allahov dželešanuhu govor. Kur'an je isto tako lijek za srce i dušu. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerim kaže وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. A mi objavljujemo Kur'an koji je lijek i milost za vjernike. Dakle, samo se trebamo pridržavati i ovog Allahovog dželešanuhu govora od vodiča, proučavati ga, izučavati ga i naravno ono što je najbitnije, ono što naučimo, shvatimo, razumijemo, primijeniti u životu, jer nije dovoljno samo znati na jeziku, samo spominjati riječima, ako se to ne primijeni i ne živi po njemu. Džaba je što znamo da je nešto haram ako to radimo, ili džaba je što znamo nešto da je dobro, da je naređeno, ako to ne izvršavamo, nemamo nikakva hajira od toga, naprotiv imat ćemo kazne zato što se nismo pridržavali onoga što smo znali. Između ostalih stvari i pitanja na sudnjem danu, kada se kaže u hadisi šerifu da se čovjek neće maknuti ispred svoga stvoritelja Allah subhanahu wa ta'ala dok ne odgovori na 4 pitanja, jedno od tih pitanja jeste da li je živio i radio po onome što je znao. Dakle, Kur'an i Kerim moramo proučavati i primjenjivati u životu da bi on imao potpuni uticaj na naše živote i da bismo, dakle, postigli ono čime nas Allah subhanahu wa ta'ala duži. Sljedeća stvar ili blagodat ovog Mubarek mjeseca jeste namaz, jeste zasigurno stup vjere. As-salatu imadu din, namaz je stup naše vjere. Namaz je glavni način raspoznavanja vjernika od nevjernika. Vjernici se na sudnjem danu poznavati po tragovima sežde. Allahov poslanik Muhammed a.s. kaže as-salatu imadu din, man wasalaha wasala din, wa man tarakaha taraka din. Namaz je stup vjere, onaj koga uspostavi vjeru, onaj koga ostavio je vjeru. Dakle, ne smijemo se igrati sa namazom, ne smijemo biti nemarni prema namazu, ne smijemo nehajno prolaziti čujući ezane, a ne odazvati se pozivu da padnemo Allahu subhanahu wa ta'ala na seždu, pogotovo u ovim mubarek danima mjeseca Ramazana šerifa, kada se svako djelo mnogostruko više nagrađuje, kada se farz vrijednuje kao 70 farzova. Dakle, nemojmo dozvoliti da nam prolaze namazi, da nam prolaze ta djela i ta najbolja veza sa stvoriteljem Allahom subhanahu wa ta'ala. Namaz je miraž vjernika, namaz je najbolji način uzdignuća ka Allahu subhanahu wa ta'ala i najbolje djelo koje čovjek može učiniti uopšte na ovome dunjalku. Pogotovo, dakle, kako rekao smo u ovim mubarek mjesecima. Namaz je isto idealan i najbolji način čuvanja čovjeka od svih loših djela. Jer nezamislivo da čovjek obavlja namaz, a da se upusti u nekakve harame i nekakve zabrane djela koje je Allah subhanahu wa ta'ala strogo zabranio. Kaže stvoritelj u Kur'anu Kerimu aqimi s-salata inna s-salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa lidhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. I obavljaj namaz, jer zaista namaz štiti i čuva čovjeka od svih loših djela. Od fahša'a i od munkara. Fahša su sva djela bestidna, vulgarna djela, koja su vezana za samotne stvari, a munker su sva loša djela, rđava djela koja su haram, koja su zabranjena, i namaz je najbolji način čuvanja od svih loših djela. A sjećaj na Allaha, zikrullahi akbar, kako kaže Allah, zasigurno veće jer stalno. Čovjek ima na umu Allaha subhanahu wa ta'ala kroz obavljanje namaza, a Allah dobro zna ono što vi radite. Dakle, ništa mu nije skriveno. Šta god da čovjek radi, da govori, da misli, Allah je subhanahu wa ta'ala o svemu tome obavješten. Dakle, čuvajmo se od svih loših djela seždom, namazom i pokornošću Allah subhanahu wa ta'ala. I na koncu, Ramazan i šerif je mjesec međuljudske solidarnosti, međuljudskog bratskog povezivanja kroz izdvajanje zekijata i sadaka fitra, kroz čišćenje imetka, a pomažući braću muslimane koji su potrebni pomoći. Ramazan je mjesec solidarnosti kroz privređivanje zajedničkih iftara, gdje ćemo kroz dijeljenje zalogaja hljeba sa bratom muslimanom i jačati tu međuljudsku, međubratsku vezu i odnos, a kako znamo, Allah subhanahu wa ta'ala nas u Kur'anu Kerimu obavezuje na to kad kaže innamal mu'minuna ihvatun, zaista su vjernici braća, pa se moramo kao takvi i ponašati prema svom bratu
izaćemo u susret, izaćemo u pomoć, a pogotovo kroz obavezan vid izdvajanja, odnosno čišćenja svoga imetka ukoliko smo imućni davanjem zekijata, jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže huz min amvalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha, uzmi iz imetaka njihovi sadaku, zekijat, da ih očistiš i da ih blagosloviš njime. Dakle, davanje zekijata je čišćenje i duše i imetka i blagoslov kojeg Allah subhanahu wa ta'ala spušta na onoga ko izdvaja zekijat. Sadakatul fitr je vid čišćenja posta, odnosno post neće biti primljen kod Allah subhanahu wa ta'ala dok se ne izdvoji sadakatul fitr, koji je dakle svojevrstan vid upotpunjavanja čistoće i ljepote posta koju kao vjernici činimo u ovom Mubarek mjesecu. U tom smislu, draga braćo, molim stvoritelja Allah subhanahu wa ta'ala da bude zadovoljan s nama, da nas uputi na pravi put, da nam omogući da na najbolji mogući način uživamo u svim ovim blagodatima mjeseca Ramazan šerifa, da liječimo svoje srce i duše Kur'anom, da napajamo svoje srce i svoje duše seždom, da se međusobno povezujemo zekijatom i pomaganjem i naravno da kao iskreni Allahovi dželešanu robovi postignemo ono što želimo. Završit ću kuranskim riječima gdje kaže stvoritelj ja ejuhaledina amanu ka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu l-khayra la'allakum tuflihun. Ovi koji vjerujete, činite ruku i seždu, dakle obavljajte namaz i obožavajte samo Allaha subhanahu wa ta'ala, činite dobra djela da biste postigli ono što želite. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.